Dakle, pred nama je nova fotomonografija Rijeka, otvorena svima, to je naslov, u kojoj predstavljamo oko 500 sjajnih fotografija riječkih fotografa Marka Gracina i Petra Fabijana. One daju jednu novu sliku našeg grada. Prošlo je 5 godina od posljednje fotomonografije tog tipa, tako da se mnoštvo stvari promijenilo u ovom gradu. Mnoge stvari su naravno ostale iste. Međutim, grad ne čine samo palače, kuće i trgovi. Grad čini ono između njih, dakle ljudi, Riječani, koji daju specifičnu energiju ovom gradu, duh, i fotografije Petra i Marka na svojstven način ocrtavaju baš taj riječki duh i mentalitet. I zbog toga sam na neki način bio sretan što sam dobio priliku napisati tekst za novu riječku fotomonografiju. Sam u stvari baš je ono jako počašćen da sam dobio priliku biti raditi na monografiji svog rada i jako sam sretan zbog toga. Mislim, ima jako puno fotografija, sad nisam iskreno brojao koje su čije, ali uglavnom ono, mislim da zajednički odišu jednim ono radošću, veseljem i optimizmom sve zajedno. Knjiga ima oko 350 stranica, ima oko 1,5 kg, tako da je to jedna dosta teška, ja bih to nazvao riječka vizit karta, jedna od najtežih. A što se tiče samog sadržaja, ipak je prvenstveno tu riječ o fotografijama, to je prije svega knjiga koju treba listat, gledati u životu fotografijama, tekst je tu sporedan, on samo prati na neki način tekst, mada ima tu dosta zanimljivosti, onako nekih crebica koje bi mogli zainteresirati čitatelje. Priča je koncipirana na neki način da simbolički prati, kao što Rijeka je vezana uz Riječinu od izvora do ušća, tako i same poglavlja knjige prate zapravo život Riječana od najmlađe dobi pa do starosti, dakle od izvora života pa do nekog ušća smiraja. Dakle, pratimo najprije rijeku dječjeg smijeha, pa pratimo rijeku mladih, rijeku zrele dobi. Dakle, počinje, što bi rekli, od najmlađih dana kada djeca veselo plivaju u riječkim bazenima pa do onog smiraja života kada Riječani opet veselo na neki način boćaju, šeću, lungomare, lukobranom i tako dalje. Moram odmah na početku reći da radujem se ovoj knjizi, naime naravno radujem se svakoj novoj knjizi o Rijeci, a u ovih 17 godina na ovom mjestu imao sam prilike sudjelovati u promociji popriličnog broja knjiga koju Rijeku obrađuju na različite načine i naravno drago mi je da ne prestaje interes za Rijeku, bez obzira da li je Rijeka predmet znanstvenog istraživanja, nekakve znanstvene monografije, ili je ona jednostavno predmet istraživanja objektivom fotografa koji bilježe neke zanimljive sličice života u Rijeci, kao što je to na primjeru upravo ove fotomonografije. Veseli me i ta činjenica da se eto nakon 5 godina pokazala potreba za novom fotomonografijom iz nekoliko razloga. U tih 5 godina su se neke stvari promijenile koje u starim fotomonografijama nisu bile obuhvaćene, a s druge strane je činjenica da su izdanja ovih prethodnih fotomonografija rasprodane. Što znači da za fotomonografijom postoji i interes na tržištu, kako se to danas kaže.